Ulazimo u završnicu prve minute u trećoj rundi. Utok i drugi minut. Sve češće kraću pauzu, rekao bi, za jedan mali odmor traži Burim Hasani. Možda smo imalo više očekivali u ovoj drugoj borbi, 64 kg, Josip Grbavac i Burim Hasani. Vidjet ćemo šta će ocijeniti sudije po završetku ove treće runde. Ističe lagano i drugi minut. Nadam se da je naša ova štoperica ovdje lično u redu. Nema odbrojavanja, otkliznuo se Grbavac. Kao da ga je ovo sada sve dodatno razljutilo. Ovo je bilo više guranje. I kraj runde. Kraj treće runde. Kraj treće runde. Vidimo, sačekat ćemo sada odluku sudija. Kome će dati prednost sudije u ovoj drugoj borbi? Očekujemo proglašenje pobjednika. Daleko smo od sudijskog stola. Slijedi proglašenje pobjednika. Odlukom sudaca pobjedio je rezultatom 2:1 Josip Grbavac. Evo, sudije su dale prednost 2:1 za Josipa Grbavca u ovom drugom meču sa kojim se, evo, sa ovim odlukama sudija ne slaže se veći dio publike. Ljutje i Burim Hasani. Imao je laganu ofanzivu, ako mogu tako kažem, u ovoj trećoj rundi. Sigurno je sakupio određeni broj poena, ali evo, sudije su dale prednost za Josipa Grbavca iz Hrvatske. Treća borba večeri, 60 kg laka kategorija. U crvenom uglu bit će Jasmin Rizvić i Jovica Jovanović. A večeras, evo, u plavom uglu gledamo i prvog predstavnika bokserskog. Jovica Jovanović, još jedan predstavnik iz Bosne i Hercegovine. Treća borba večeri u radnoj kategoriji do 60 kg. Jasmin Rizvić, crvenom uglu, Jovica Jovanović. Jasmin Rizvić, član boks kluba Čelik. Veliki borac, tu je njegov trener Misad Turkušić i njegov protivnik Jovica Jovanović. Sudija u ringu biće Hasan Pašalić.
Jasmin Ririzvić, rođen 1998. 67 mečeva do sada imao Jasmin Ririzvić. Bio je šestruki prvak države, Mirsa Turkušić trener, njegova kategorija 60 kg. A u biografiji Jovice Jovanovića piše da je rođen 1987. godine, imao je 18 borbi do sada, 18 pobjeda. Iskustvo, malo iskustvo na strani predstavnika boksijskog kluba Čelik, Jasmina Rizvića u crvenom uglu. Prva runda, podobni sudija Hasan Pašalić, Zenica. Kada su u pitanju bosansko-hercegovački bokseri, onda sigurno imaju manje prostora za više mečeva. Neka da se otegne, oduži se i premijer bokserska liga Bosne i Hercegovine između kola protekne po, možda po mjesec, mjesec i po. A evo u Banja Luci je prije 7 dana bilo i državno prvenstvo pojedinačno seniorsko. I zaista teško je održati kontinuitet u radu u ovom trenažnom procesu kada je u pitanju boks koji zaista zahtjeva dosta zalaganja, dosta znoja. Kada su u pitanju članovi boks kluba Čelik, možemo slobodno reći da nekolicini, zahvaljujući nekolicini entuzijasta, imaju dobre uslove za rad. A evo večeras po prvi put gledamo i čeličnu rukavicu u Zeničkoj areni. Prva runda. Čvrst je borac Jovica Jovanović. Čvrsto zaista stoji. Pokušava ovom sada ofanzivom, rekao bih, Jasmin Rizvić riješiti možda meč već u prvoj rundi, ali kao stjena je ovaj čvrst momak Jovica Jovanović. Stižu do njega udarci, ali ne može ga uzdrmati niti pomaketi s mjesta. Zadati mu eventualno neki nezgodan udarac koji bi ga poremetio u ovom prvoj rundi. Evo, za razliku od ove dvije borbe, sada u trećoj gledamo nešto žešći boks. Nema tu oklijevanja. Krenuo je sada u ofanzivu i Jovanović. Mala kriza. Spala je sada kaciga za Jasmina Rizvića. Uhvatio je dodatni predah Rizvić. Pokušava držati na solidno razdaljeni Jovanovića. Ipak kada se primakne Jovanović, onda tu slijedi serija udaraca. Moglo bi ovo završiti. Vidjet ćemo koliko je spreman Jasmin Rizvić. Imao je jednu ofanzivu u ovom prvom dijelu prve runde. A onda lagano, kao da je razljutio Jovanović. Kraj prve runde. Laka kategorija 60 kg. Rizvić Jovanović, kada bi ovo bodova, pa evo, mogli bi reći da je to nerješeno možda u prvoj rundi između Rizvića i Jovanovića iz Bosne i Hercegovine. Obojica boraca, dobro se poznaju. Ono što posebno raduje kada je u pitanju ovogodišnja rukavica jeste veliki odziv gledalaca. 2500, zaista jedan fin broj, rekao bih, za čeličnu rukavicu. Nismo toliko često u prilici da posmatramo boks u Zenici, u Bosni i Hercegovini, prije svega amaterski boks. Druga runda. Rizvić Jovanović. U prvom dijelu večerašnjeg programa vidjet ćemo 6 borbi, u drugom još 5, ukupno 11 borbi, 22 boksera za veliku statu čeličnu rukavicu 2012. Druga runda, Rizvić Jovanović.
ne dozvoljava Jovanović Rizviću da mu se približi. Dobro bi došla sada malo podrška publike za Jasmina Rizvića. Ovo je ipak njegov domaći teren. Ide ta sada serija od par udaraca Rizvića. Čini mi se nije nešto posebno poremetio Jovanovića. Žestoka sada završnica u ovoj rundi. I na koljenima da vidimo broj sada knockdown Jasmin Rizvić. Prvi put sudija Pašalić broji Jasminu Rizviću. Čujemo sudiju Pašalića. Može da vidimo hoće li nastaviti Rizvić. Ovaj meč, ne. Ne, nema snage Jasmin Rizvić. Vidjeli smo dvije runde i u ovoj trećoj borbi mora se priznati ova druga runda izmorila je Rizvića. Dao je sve od sebe u prvoj rundi, odboksovao je koliko je mogao. Ipak u ovom trenutku spremni Jovica Jovanović, zaslužena će biti to pobjeda, bit će to predaja od strane protivnika, napuštanje borbe, kako će to već sada okvalifikovati sudije.